Na Vidovdan, 28. juna 1914. izvršen je u Sarajevu atentat na austro-ugarskog prestolonaslednika Franca Ferdinanda. Ovaj čin mladih srpskih rodoljuba bio je povod centralnim silama za vojnu akciju protiv male i u dva balkanska rata istrošene Srbije. 23. jula 1914. austro-ugarska carevina upućuje ponižavajući ultimatum koji dovodi u pitanje nezavisnost Srbije. Malena kraljevina Crna Gora, ne pitajući za cijenu, staje uz rame svoje srpske braće da sa njima podijeli ratnu sudbinu. Njenim neustrašivim ratnicima, oskudnim u svemu osim u hrabrosti i moralnom nadahnuću, posvećen je ovaj film. Austro-ugarski monarh, Franc Jozef, računao je da će svoje dugo carevanje okončati osvajanjem nemirne srpske zemlje i tako proširiti granice svoje imperije. Puna podrška moćnog njemačkog saveznika, cara Viljama II, bila je dovoljna garancija da će se njegovi planovi o osvajanju Balkana pretvoriti u stvarnost. Najveći autoritet austro-ugarske vojne sile, general Konrad von Hetzendorf, imao je odavno spremne ratne planove. Sa svojim brojnim štabskim pomoćnicima očekivao je lak put do potpunog trijumfa na srpskom bojištu. Srbija je tada imala 4,5 miliona stanovnika, Crna Gora 446.000, a moćna austro-ugarska carevina 55 miliona. Pod pritiskom ultimatuma, srpska vlada traži mišljenje Crne Gore. Crnogorska kraljevska vlada odgovara. U svakom slučaju kažete gospodinu Pašiću da nam je zlo i dobro zajedno sa Srbijom. Njena sudbina i naša je. 27. jula 1914. prestolonaslednik Aleksandar uputio je depešu kralju Nikoli u kojoj kaže: Naredbu za mobilizaciju cele srpske vojske izdao sam. Istog dana crnogorska vlada obaveštava srpsku. Pripreme za mobilizaciju izvršili smo i tek je sutra zvanično objavljujemo. Jedan dio naše vojske već se nalazi na granici, a ostala će vojska biti na granici do 8 dana najkasnije. Pristajemo na predlog srpske vlade da imamo jedan zajednički generalštab za srpsku i crnogorsku vojsku, kao i jedan plan za ratne operacije. Mobilisat ćemo do 35.000 ljudi. Nezadovoljna odgovorom na ultimatum, Austro-Ugarska 28. jula 1914. objavljuje rat Srbiji. Istog dana kralj Nikola kao vrhovni komandant izdaje naredbu o mobilizaciji crnogorske vojske i o tome obaveštava regenta Aleksandra. Crnogorska narodna skupština zasjeda u punom sazivu 1. avgusta 1914. a 6. avgusta kralj Nikola u glasu Crnogorca upućuje proklamaciju crnogorskom narodu. Crnogorci, sudbonosni čas je kucnuo. Crnožuti barjak, koji od davnih vremena kao mora pritiska dušu jugoslovenskih naroda, razvio se da taj narod sad potpuno uništi, da njegove slobodne predstavnike Srbiju i Crnu Goru pregazi. Crnogorci, krv se lije na Dunavu, Savi, Drini, lije se na granicama naše moćne zaštitnice Rusije i njene saveznice Francuske. Pa sad ko je junak, na oružje. Ko je junak, nek slijedi koracima dva stara srpska kralja da ginemo i krv prolijevamo za jedinstvo i slobodu zlatnu. Na našoj su strani Bog i pravda. Mi smo šijeli mir. Nametnut nam je rat. Primite ga kao uvijek. Primite ga srpski i junački. A blagoslov vašeg starog kralja pratit će vas u svim vašim podbizima. Živjeli, moji mili Crnogorci. Živjelo naše milo srpstvo. Živjela naša moćna zaštitnica Rusija i njeni saveznici. Stari crnogorski kralj Nikola Petrović, podržan od cijela naroda, ušao je u ratni vihor zajedno sa Srbijom, hrabro i bratski nesebično.
Crnogorska vojska tog vremena bila je narodna vojska u pravom smislu te riječi. Malobrojna, krajnje oskudna u svakom dijelu vojne opreme i naoružanja, bez sistematske vojne obuke, sa malim brojem školovanih oficira, nenaviknuta na frontalno ratovanje i odgovarajuću disciplinu, u sve to i teško iskrvarila u dva Balkanska rata. U rat 1914. godine Crnogorska vojska je ušla sa 6 divizija. U sastavu ovih divizija bilo je 18 brigada sa ukupno 71 bataljonom. Brigade, bataljone i čete, izuzev regrutskih, organizovane su i formirane na teritorijalnoj i plemenskoj osnovi. Najveći dio crnogorske vojske bio je naoružan ruskim puškama sistema Mosin-Nagan, popularno nazvanim Moskovkama, revolverima sistema Gaser i turskim puškama zaplijenjenim u Balkanskim ratovima. Bombe imalo svega 4 do 5 vojnika u četi. Od automatskog naoružanja, na 71 bataljon crnogorci su raspolagali sa svega 30 mitraljeza. U svom naoružanju crnogorska vojska je imala topove različitih sistema i kalibara, ali malo savremenih, sa ograničenom količinom municije. Država nije mogla da obezbijedi vojnička odijela i obuću. Oružje, oprema i uniforme koje je dala Rusija bile su već istrošene u Balkanskim ratovima, tako da se u Veliki rat ušlo o svom ruhu i kruhu, u bukvalnom smislu te riječi. Crna Gora je pošla u svjetski rat sa samo 5 bataljona aktivne vojske, regrutski bataljoni, a sve ostalo je bila narodna vojska. Vojna obaveza je trajala između 18. i 62. godine starosti. Očevi i sinovi kao vojnici iste jedinice bile su redovna pojava, mada nije bila rijetkost da se u istom stroju nađu djed, sin i unuk. Crnogorska vojska je oskudjevala i u starješinskom kadru. Prvi crnogorski oficiri školovani u stranim vojnim akademijama pristigli su 1886. godine. Kasnije su dolazile i druge grupe crnogorskih oficira sa ruskih, bugarskih, francuskih i italijanskih vojnih učilišta. Tek 1903. godine otvorena je na Cetinju prva oficirska škola, koja je do 1912. godine izvela 4 klase sa oko 430 oficira. Oficirski činovi u crnogorskoj vojsci bili su potporučnik, poručnik, kapetan, komandir, brigadir i divizijar. Serdar i vojvoda bile su počasne titule. Ogledalo i duša crnogorske vojske bio je serdar Janko Vukotić. Rođen je 18. februara 1866. godine na Čevu, u kući znamenitih vojvoda i serdara. Sa 15 godina upućen je u elitnu italijansku vojnu akademiju u Modenu. Nakon završetka slijedi blistava vojna karijera. Predvodeći istočni odred crnogorske vojske u Prvom Balkanskom ratu, razbija turske garnizone i oslobađa Sandžak i Metohiju. Paralelno sa vojnom teče i njegova državnička i diplomatska karijera. Bio je član i vođa mnogih diplomatskih i vojnih misija od Bukurešta, Petrograda, Londona i Pariza do Carigrada. Bivao je i ministar vojni i predsjednik vlade, ali najveću slavu steći će ovaj vojskovođa sa Čeva kao komandant crnogorske sandžačke vojske u Prvom svjetskom ratu. Brojna snaga crnogorske vojske 31. augusta 1914. iznosila je 47.261 vojnik i oficir. Načelnik štaba Srpske vrhovne komande, vojvoda Radomir Putnik, izdao je 6. augusta 1914. zajednički plan dejstva Srpske i Crnogorske vojske u ratu protiv Austro-Ugarske. Crnogorska vlada i kralj Nikola prihvatili su plan. Srbija je, na zahtjev kralja Nikole, poslala na Cetinje grupu viših oficira, koji su formirali Crnogorsku vrhovnu komandu 24. augusta 1914. Poslije mobilizacije, crnogorska vojska je podijeljena na 4 odreda, a to su zapravo bila 4 buduća fronta: Lovćenski, Hercegovački, Sandžački i Starosrbijanski. Raspored crnogorskih odreda bio je sljedeći. Istočno od Podgorice do sjeverno od Đakovice bio je raspoređen Starosrbijanski odred i držao granicu sa Albanijom. Od rijeke Bojane do Grahova bio je Lovćenski odred, okrenut prema Boki Kotorskoj. Od Grahova do rijeke Tare, prema Trebinju, Bileći i Avtovcu, stajao je Hercegovački odred.
Pljevaljska divizija, koja će krajem avgusta 1914. poslužiti kao jezgro sandžačkog odreda, držala je teren od rijeke Tare do iza Pljevalja i bila u dodiru sa srpskom užičkom vojskom. Prema planu vrhovne komande sa generalom Božom Jankovićem na čelu, gro crnogorske vojske trebalo je locirati na sandžačkom pravcu kao najvažnijem, a to je bio spoj srpske i crnogorske vojske na desnom krilu glavnog neprijateljskog udara na Srbiju. Taj novi odred koji je činio 2/3 crnogorske vojske formiran je 25. avgusta 1914. godine i dobio zvaničan naziv Sandžačka vojska. Za komandanta je imenovan divizijar Serdar Janko Vukotić, do tada komandant Hercegovačkog odreda. Sandžačku vojsku činile su prva i druga Sandžačka divizija. Prvom divizijom komandovao je brigadir Luka Gojnić, a drugom brigadir Mašan Božović. Zadatak crnogorske sandžačke i srpske užičke vojske bio je prodrijeti što više u pozadinu neprijatelja i smanjiti pritisak na glavnom frontu u zapadnoj Srbiji. Napad Austro-Ugarske 6. armije u avgustu 1914. na Srbiju iz pravca Drine, srpska vojska je poslije 10 dana uspješno odbila i neprijatelja prinudila na povlačenje. Prema zajedničkom operativnom planu, crnogorska sandžačka vojska dejstvuje pravcem Čajniče-Goražde-Sarajevo, a srpska užička vojska pravcem Mokra Gora-Višegrad-Sarajevo. Zajednička ofanziva ima uspjeha, a crnogorska vojska dopire do Pala na domak Sarajeva. Srpske jedinice izbijaju na liniju Han-Pjesak-Ljubovija. U neprijateljskim redovima dolazi do panike. Komandant Austro-Ugarske Balkanske vojske, Oskar Počorek, brzo je pregrupisao raspoložive jedinice radi odbrane Sarajeva, angažujući preko 40 bataljona. Pred ovim nadmoćnim snagama srpsko-crnogorske trupe su se posle žestokih borbi na Glasincu morale povući na desnu obalu Drine. Na ovom pravcu nastupit će skoro jednogodišnje zatišje, ali prodor u Bosnu imao je veliko moralno i psihološko dejstvo. Najveće iznenađenje za Austro-Ugarsku vojnu silu predstavljao je Balkanski front. Od brzih i lakih pobjeda carskih generala nije bilo ništa. Vojvoda Radomir Putnik sa svojim armijama, predvođenim elitnim oficirima i generalima, Bojovićem, Stepanovićem, Mišićem, Šturmom i drugima, održali su carskom veću ratnu lekciju, i to baš tu, na srpskoj zemlji, na Jadru i Kosama Cera. Svijet je začuđen ratnim podvigom male Srbije. Bio je to prvi veliki vojnički poraz Austro-Ugarske monarhije. Septembra 1914. godine, sa golemom armadom, Počorek ponovo kreće na Srbiju. Glavni udar je usmjeren iz pravca Zvornika, Ljubovije i Loznice prema Valjevu. Nastupit će dvomjesečne ogorčene borbe. Moćna austrijska sila primorava na povlačenje prorijeđene i iscrpljene srpske jedinice, napuštene od saveznika i ostavljene bez topovske municije. Stanje na frontu je kritično. U okupiranoj Mačvi i Podrinju neprijatelj vrši pogrome. U tom kritičnom času, kao u nekoj legendi, hrabro se uzdiže srpski vojnik. I pred moćnom Počorekovom armadom pojavljuje se preporođena Mišićeva prva armija. Njeni juriši razbijaju neprijatelja i poput uragana satiru njegove pukove, nagoneći ga na panično bjekstvo preko Drine. Bila je to čuvena Kolubarska bitka i drugi poraz Austro-Ugarske vojske na srpskoj zemlji. Do kraja ratne 1914. godine oslobođena je čitava Srbija i Beograd. Srpska vojska je podnijela ogromne napore, a imala je velike gubitke u ljudstvu. Zemljom je harao tifus. Zbog iscrpljenosti trupa i nepotpune vojne opreme, Srbija nije bila spremna za dalje ofanzivne akcije. Ratno zatišje crnogorska sandžačka vojska koristi za popunu i konsolidaciju na Drini. Svjesna činjenica da Austro-Ugarska armija nije više u stanju da sama izađe na kraj sa Srbijom i da je čitav balkansko-bliskoistočni projekat doveden u pitanje,
Njemačka vrhovna komanda odlučuje da sudbinu Balkanskog ratišta uzme u svoje ruke. 6. septembra 1915. usvojen je zajednički operacijski plan po kome jedinice Austro-Ugarske, Njemačke i Bugarske treba da izvrše koncentrični napad na Srbiju. Za glavnog zapovjednika čitave jesenje kampanje protiv Srbije i Crne Gore 1915. imenovan je njemački general August von Mackensen, poznat po uspjesima na istočnom frontu. Kako je cijenu imao srpski protivnik u očima njemačke vrhovne komande, najbolje svjedoče riječi cara Viljema II. Prilikom ispraćaja trupa na Balkan. Srbiji može da služi na čast što sam protiv nje poslao jednog Mackensena. Austro-Ugarske i njemačke trupe napale su Srbiju 5. a Bugari 14. oktobra 1915. Glavni udar Mackensenove 11. armije išao je dolinom Velike Morave, a 3. Austro-Ugarska armija pod komandom generala Hermana Keveša nastupala je desno od glavnog pravca ka Beogradu, zapadnoj i centralnoj Srbiji. Bugarske 1. i 2. armija napašće sa istoka. Na desnom Keveševom krilu nalazila se 62. divizija generala Franca Kalzera, bazirana u Višegradu. Zadatak Kalzerove divizije bio je da razbije Vukotićevu sandžačku vojsku na desnoj obali Drine, da obuhvati Užice sa jugozapada i da nastavi nastupanje dolinom Lima prema Sjenici, Novom Pazaru i Beranama. U jesenju, odlučujuću fazu ratovanja 1915. godine, sandžačka vojska je ušla relativno popunjena, reorganizovana i bolje snabdjevena. Imala je 39 bataljona sa 26.388 vojnika, 54 topa i 39 mitraljeza. Bila je organizovana u tri divizije. Prva pod komandom brigadira Mila Matanovića, druga brigadira Pavla Vujisića i treća brigadira Luke Gojnića. Držala je front na Drini od Višegrada do Šćepan polja u dužini od 80 km. Pred naletom nadmoćnog neprijatelja, srpska vojska je prinuđena na strategijsko povlačenje. Bugarski udar sa istoka 14. oktobra u bok srpske vojske imao je kobne posljedice. Srpske armije u odstupanju povijale su se prema Kosovskom basenu, a njihovo lijevo krilo sve više ostajalo nezaštićeno. Povučen je Užički odred sa Donjeg Lima i upućen prema Čačku. Tako je sandžačka vojska ostala sama na širokom frontu koji je trebalo braniti, bez oslonca na srpske trupe na svom desnom krilu. Primila je na sebe zadatke od sudbonosnog značaja, da brani dugu liniju sjeverne crnogorske granice, a istovremeno i da štiti bok srpskih trupa u povlačenju. Borbe koje se u literaturi i narodnom pamćenju vezuju za pojam Mojkovačka bitka počele su na terenima jugoistočno od Višegrada 22. oktobra 1915. a trajaće čitava tri mjeseca i s razlogom se mogu nazvati Mojkovačka operacija. Austro-Ugarska 62. divizija uspjela je 22. oktobra da pređe Drinu i južno od Višegrada stvori mostobran sa namjerom da produži dejstva pravcem Višegrad-Užice i direktno ugrozi bok srpske vojske. 23. oktobar 1915. Srpska vrhovna komanda. Ako bi neprijatelj sa jačim snagama preduzeo nadiranje u Sandžak, nastojte svim silama da se u ovom prodiranju zaustavi, jer bi pravac ka Novom Pazaru u ovim prilikama bio osjetljiv i opasan. 29. oktober 1915. Crnogorska vrhovna komanda. Novom situacijom, pravac, Priboj, Nova Varoš, Novi Pazar dobio je najveću važnost. Ako sandžačka vojska taj pravac osigura i ne dozvoli neprijatelju dejstvo u pozadinu srpske vojske, ona se odužila srpstvu. Po strahovitom nevremenu vođene su danonoćne borbe dobro opremljenih i moderno naoružanih Kalzerovih soldata i promrzlih ratnika Janka Vukotića. Neprijatelj je vršio silovite napade na linije sandžačke vojske, ali je herojski otpor Crnogoraca prikovao 62. Austro-Ugarsku diviziju na višegradskim položajima i onemogućio dalji prodor ka Užicu i Sandžaku. Krvav trag ostavlja.
Poslednje nedelje oktobra, sve do 2. novembra, vođeni su pakleni okršaji između Lima i Rzava, na Vihri, Bujaku, Suhoj Gori i Vranovini. Za to vrijeme na srpskim frontovima kriza se primiče vrhuncu. Bugari presjecaju južne pravce koji vode ka dolini Vardara. Jedini pravac povlačenja je onaj prema Kosovu i Metohiji. Tih prvih dana novembra 1915. godine Srbija se grčevito borila u čvrstom obuhvatu triju udruženih carevina. Cijeli narod sručio se zakrčenim blatnjavim putevima prema Kosovu, ostavljajući za sobom opustjela sela i gradove. Srpskoj vojsci je bio zapriječen prolaz prema Skoplju, a na drugoj strani izdizale su se zaleđene vrleti prokletija. Jedini slobodan pravac ostaje onaj prema Crnoj Gori, ali tamo su vodili tjesni planinski putevi preko Čakvora i Hajle. Njemački feldmaršal Mackensen uočio je slabu tačku srpskog položaja. Trebalo je izvršiti obuhvat i udar sa zapadne strane u bok srpskih armija, čime se one dovode u bezizlazan položaj. 5. novembra 1915. Mackensen izdaje naredbu generalu Kevešu da izvrši energičan udar i ovlada dolinom Lima i visovima koji se izdižu iz Kosovsko-Metohijske nizije. Serdar Janko Vukotić nema informacije šta se dešava na njegovom desnom krilu. Napušta Čajniče i svoj štab premješta u Pljevlja, a ubrzo potom u Prijepolje. Predviđajući da će uslijediti austro-ugarski prodor između njegove vojske i srpskih trupa, šalje izviđačku četu lovčenske brigade prema Javoru. 8. novembra ujutru hitri lovčenci pristižu posle usiljenog marša na Karađorđe Šanac i susreću se oči u oči sa neprijateljskim prethodnicama. Bez predaha i zastoja otpočele su oštre borbe. Iza austro-ugarskih prethodnica od Ivanjice nastupa čitav 19. korpus generala Ignjaca Trolmana. Istog dana u Serdarev štab stižu izveštaji sa Javora. Vukotić s mjesta šalje čitavu lovčansku brigadu, a jedina rezerva koju ima jeste Kolašinska brigada i ona nepotpuna. Sa njom Serdar kreće put Javora i tamo osviće 10. novembra. Od raspoloživih snaga formira Javorski odred, koji povjerava načelniku štaba Petru Martinoviću. Kako koja jedinica pristiže, stupa iz pokreta u borbu. Neprijateljske regimente se stalno umnožavaju iz pravca Ivanjice. Oba komandanta, i Vukotić i Trolman, znaju cijenu i značaj Karađorđevog šanca i Javorskih prevoja. Snage su nejednake, ali je hrabrost i odlučnost na strani Crnogoraca. Po prevojima i visovima Javora i Mučnja vode se surove i krvave borbe, često bajonetima prsa u prsa. Čevsko-bjelički bataljon lovčenske brigade dobija kategoričnu naredbu da se Karađorđe Šanac mora bezuslovno braniti. Tri puta je u toku jednog dana Šanac prelazio iz ruke u ruku i najzad su ga Crnogorci zadržali. Cijena je bila velika. Jedna trećina ljudstva izbačena iz stroja, a teško je ranjen komandant Spasoje Gardašević. Serdar Janko je u centru bitke na Javoru, a 13. novembra izveštava komandu na Cetinju. U svih položaja koje štiti crnogorska vojska, ovaj na Karađorđevom šancu je najvažniji. Činim sve što živ čovjek može učiniti. I tako se od 8. do 16. novembra odvijaju krvave borbe dvaju nesrazmjerno jakih protivnika. Neprijateljske snage su bile iznenađene silinom otpora na koji su naišle, a krvave borbe po lošem vremenu uveliko su mu omele planove o daljem nastupanju.
Naredba Makenzena od 5. novembra da se ovlada dolinom Lima i onemogući povlačenje srpskih trupa iz Kosovskog basena ostala je neizvršena. Druga presudna faza Mojkovačke operacije dobijena je baš ovdje na Javoru i Karađorđevom šancu. Ono što je crnogorska sandžačka vojska postigla u borbama oko Višegrada od 22. oktobra do 2. novembra i na Javoru od 8. do 16. novembra, bilo je paralicanje ofanzivnog zamaha nadmoćnog protivnika i presudno osporavanje njegovog daljeg nastupanja. Po krajnjim rezultatima, ove borbe su ravne pobjedama. Vukotić se zatim planski povlači, ostavljajući manje zaštitne jedinice koje će ometati nastupanje neprijatelja. Srpske armije sa Kosova i Metohije mogle su 3. decembra 1915. da otpočnu svoje povlačenje prema Crnoj Gori, pravcem Peć, Andrijevica, Mateševo, Podgorica, Skadar. Štab Crnogorske sandžačke vojske sa Jankom Vukotićem na čelu premješta se 20. novembra u Kolašin, a vojska, sada već znatno brojno umanjena, povija se u lučni odbrambeni raspored prema tokovima Tare i Lima, od Šćepan polja do Čakora, i zauzima položaje na čuvenim Mojkovačkim vratima. Tih dana sandžačka vojska broji oko 16.000 ljudi, 26 mitraljeza i 47 artiljerijskih oruđa. Kanjon Tare, od Šćepan polja do Dobrilovine, brani druga sandžačka divizija Pavla Vujisića. Limsku dolinu štiti Vasojevićki odred Vojvode Lakića Vojvodića, dok Mojkovačka vrata, odnosno centralnu poziciju neprijateljskog udara, zaprečava prva sandžačka divizija brigadira Petra Martinovića. Nju sačinjavaju Kolašinska brigada brigadira Miloša Medenice, Bjelopoljska brigada kapetana Grujice Grdinića, Uskočko-Drobnjačka brigada komandira Jovana Žižića, samostalni izviđački odred kapetana Krsta Popovića, brojno smanjeni prvi i treći regrutski bataljon, dva mitraljeska odeljenja i raspoloživa artiljerija. Na frontu sandžačke vojske dejstvuju 8. i dijelovi 10. Austro-Ugarskog korpusa, kao i 59. samostalna brigada u širem rejonu Berana, a 62. pješadijska divizija i brigada Švarc iz 53. divizije pripremaju se za napad na Mojkovačka vrata. Na tom pravcu neprijatelj je angažovao 12 bataljona, 2 konjička eskadrona, 3 baterije artiljerije i druge jedinice, ukupne snage oko 14.000 vojnika, a jedinice prve sandžačke divizije brojale su oko 4.000 ljudi, 16 topova i nekoliko mitraljeza. Ovaj pravac je bio i najosjetljiviji, jer je od Mojkovca vodio ka Kolašinu, Mateševu i Podgorici. Naredba štaba Crnogorske vrhovne komande Janku Vukotiću glasila je: položaj na Tari moraju se braniti do posljednjeg čovjeka. Borbe na Mojkovcu započele su 17. i 18. decembra. Teško bi bilo naći primjera za poređenje da se jedna skromna vojna formacija našla u odgovornijoj i opasnijoj situaciji, kao što je bila malobrojna bojevima i marševima iscrpljena prva sandžačka divizija brigadira Petra Martinovića sa zadatkom da brani Mojkovačka vrata. Austrijski general Wilhelm Reinel na čelu svoje 205. brigade predvodi centralnu grupaciju snaga za napad na Mojkovac. Brze brdske jedinice neprijatelja već stežu čelična klješta. Crnogorski ratnici na Mojkovcu stajali su pred najtežim iskušenjima. Prve austro-ugarske napade Crnogorci su odbili. Oslabljena prva armija Vojvode Mišića nalazila se tih dana u rejonu Andrijevice,
odakle je 22. decembra krenula prema Podgorici i Skadru. Jedinice 205. neprijateljske brigade napale su pravcem Uloševina, Bojna njiva, Razvršje. Dočekala ih je izviđačka četa Kolašinske brigade na Medenom guvnu, gdje su se u toku noći vodile žestoke borbe. U pomoć su pristigli Lipovski i Kolašinski bataljon. Ogorčene borbe vođene su tokom noći i jutra 23. decembra sve do podneva. Komandant brigade, Miloš Medenica, naredio je napad na cijelom frontu. Neprijatelj je u stopu gonjen i odbačen preko Razvršja. Ratni izvještaj pominju čak 500 neprijateljskih leševa na bojištu od Medenog guvna do Lepešnice. Ovaj napad na Mojkovačka vrata neprijatelj je skupo platio, pa se neće usuditi da ponovo krene sve do 6. januara 1916. Mišićeva prva armija u međuvremenu se neometano povukla ka Podgorici i Skadru. Crnogorska vojska je ostala na Mojkovačkim vratima, gdje se ušančila polovinom decembra. Prva sandžačka divizija nalazila se između Burenja i Bjelasice. Sa osnovnim položajima na Medenom guvnu, Razvršju, Pržištima i dolinom Tare do Dobrilovina. Kruna Mojkovačke operacije započete 22. oktobra 1915. godine na obalama Drine odigrala se na Badnji dan i pravoslavni Božić 6. i 7. januara 1916. na samom Mojkovcu. Znali su svi vojskovođe i starešine da je to jedan rat ne da pokorimo Austro-Ugarsku vojsku i njenu silu, nego smo znali da poginemo i da ne trpimo ropstvo. General Wilhelm Reinel sa svojom snažno ojačanom 205. brdskom brigadom krenuo je u silovit napad ka centru odbrane Mojkovca na Kolašinsku brigadu Miloša Medenice 6. januara ranom zorom. Po velikom snijegu nastao je pravi pakao po zavijanim bukovim šumama i kosama Bojne njive i Razvršja. Čitavog dana trajale su žestoke borbe u nemilosrdnim sudarima podno zamagljenih vrhova Bjelasice. Što su neprijateljski nasrtaji bili drskiji i uporniji, borbeni duh branilaca bivao je sve veći. Ginulo se toga dana kao u narodnoj pjesmi. Padali su kao snoplje vojnici, oficiri, barjaktari. Sudari su se najčešće rešavali borbama prsa u prsa, bombama i bajonetima. Prizori koji su se mogli vidjeti na Mojkovačkim položajima i oko njih podsjećali su na ratne predstave iz grčkih mitova. Skoro svakodnevno mogle su se vidjeti kolone žena u crnini kako mile zavijanim prtinama pored Tare. Ove hrabre Crnogorke nosile su na leđima torbe sa oskudnom hranom i odjećom svojim ratnicima, a vraćale su se istim putem noseći na nosilima ranjene. Yeah.
hranu Boga mi od kuće donosili, bili smo gladi, a snijeg leže se do koljena. Sve se posle izmješalo te krvave rijeke i snijeg se baš iskrvavi. Tu je palo mnogo Crnogoraca, a Švabe ni bolja i mi. General Rajnjeli je nemilosrdno prosipao krv svojih vojnika, ne bi li se dohvatio ključa braniočevih položaja, razvršja. Njegovi ranjeni soldati izdisali su u snježnim nametima, ali sva upornost bila je uzaludna. Crnogorci nijesu imali dovoljno snage da odbace protivnika sa vrlo važne bojne njive, ali su zato zadržali razvršje uz vrlo visoku cijenu. I Rajnjel i Vukotić dobro su znali da toga dana ništa nije rješeno. Odluka će pasti s jutradan 7. januara na pravoslavni Božić. Po običaju velikog vojskovođe, Serdar Janko stiže na Badnje veče na položaje da odluči šta valja činiti s jutradan. Poslije savjetovanja sa komandantima, Serdar Janko donosi odluku ne da se odstupa, niti da se ostaje na upornoj odbrani, već da se napada. Usled situacije na Mojkovačkom odsjeku, naredio sam 1. sandžačkoj diviziji da izvrši napad na neprijatelja na cijeloj liniji. Napad počinje šutra zorom i to. Prvo, Bjelopoljska brigada napada na pravcu Burenj-Uloševina. Drugo, Kolašinska brigada napada na razvršje. Treće, Uskočki bataljon napada neprijatelja u lijevi bok od Rakite. Četvrto, Drobnjački bataljon u rezervi. Peto, napad je odsudan. Badnje, dvije večeri krvave, Crnogorci, pod moj koce slave. Do ponoći je i posljednji vojnik na položajima u snijegu iza stoljetnih bukava saznao za odluku o napadu u samu zoru. Ranom božićnom zorom 7. januara 1916. Uskočki bataljon poručnika Ljubomira Poleksića, isturen ispred glavnine, otpočeo je silovit juriš u bok neprijatelja, u gustoj, snijegom zatrpanoj šumi Rakite. Neprijatelj je iznenađen. Odmah zatim otpočinje žestok i pustošan juriš Kolašinske brigade na neprijatelja koji se i sam spremao za napad. Nastao je pokon, borba jaka, dok je taljava u puškama, municije su ispaljenoj. Iza toga na bajunet, na smrt i život. I tako, čitavog tog krvavog Božića smjenjivali su se juriš za jurišom. Pojedini položaj pretrpani leševima i krvavim snijegom po nekoliko puta su prelazili iz ruke u ruku. Pod kontrolom Kolašinske brigade, razvršje je i dalje dominiralo u taktičkom smislu. Bojna njiva u neprijateljskim rukama bila je nož pod grlom. Smenjivali su se juriši i pogibije vojnika regrutskih bataljona. Brigadir Petar Martinović uvodi u bitku svoju posljednju rezervu, Drobnjački bataljon. Od polovine njegovog sastava formira smanjeni bataljon koji preuzima poručnik Jevto Ružić. Ajmo, junaci! Posle dva silovita juriša, drobnjaci zauzimaju bojnu njivu. Slijedio je juriš rovačkog bataljona kapetana Milinka Vlahovića, čime je zaprijetio poraz Austro-Ugarske vojske. U kritičnom času, general Rajnjel sa posljednjom četom svoje rezerve sam kreće na juriš, čime zaustavlja prodor Crnogoraca, ali ni on više nema snage da nastavi dalje nastupanje. Ranjenici po gorama pište, bojna njiva postara zbojište, a grobnica Austrijske vojske, zastave su na njoj crnogorske.
Tako je napokon krvavo Mojkovačko bojište utihnulo sa smirajem tog nezaboravnog božićnog dana, 7. januara 1916. Ali time nije ugašeno i ratno poprište u Limskoj dolini, u Vasojevićima. Čitavih mjesec dana držao je Vasojevićki odred Vojvode Lakića Vojvodića ključ odstupnice srpskih armija. Vasojevićke brigade uporno su zadržavale čitav 8. Austro-Ugarski korpus, dok se srpska vojska bezbjedno povlačila iza njihovih leđa pravcem Andrijevica, Trešnjevik, Mateševo. Uprkos silnoj nadmoći nije popustila ni Limska odbrana, kao što nijesu ni Mojkovačka vrata. Završni bojevi Mojkovačke operacije vođeni su dakle na Limu, Tari i samom Mojkovcu. Na Mojkovcu je prva sandžačka divizija po cijenu velikih žrtava ostvarila vojnički podvig, zaustavila ofanzivu nadmoćnih austro-ugarskih snaga i odbranila svoje položaje. Krvava se je borba vodi. Krvava borba. Naročito na Božić i na Badnji dan. A pobjedilo nam je srce junačko. Iza hrabre sandžačke vojske ostalo je veliko djelo, pobjeda i slava. Ali bez obzira na besprimjernu hrabrost i legendarno junaštvo crnogorskih vitezova u Mojkovačkoj operaciji, zbog situacije na drugim frontovima, Crna Gora je pala 10 dana posle Božića, a njena vojska raspuštena naredbom od 21. januara 1916. godine. Vojničkim podvigom i rezultatima Mojkovačka bitka zrači svojom slavom u našem historijskom ljetopisu. Ali ona je i više od toga. Uzvišenim činom svjesnog žrtvovanja, podvizi crnogorske vojske dosegli su sjaj legende i visinu kosovskog mita. Crnogorci su na Mojkovcu tako hrabro i poletno ginuli za svoju otadžbinu i njenu slobodu, za spas svoje srpske braće, za slavu i tradiciju, za čast oružja, za legendu dugog pamćenja i za pjesmu koja će nadahnjivati naraštaje i trajati dokle i naš narod bude postojao.